Bitka za Košare odigrala se na jugoslovensko-albanskoj granici 1999. godine i jedna je od težih borbi u novijoj istoriji srpske vojske, koja je postala simbol odbrane tadašnje zemlje, što je bio motiv Slađani Zarić da uradi dokumentarno igrani film Ratne priče sa Košara. Nešto više od 100 srpskih vojnika borilo se protiv više od 1000 terorista takozvane oslobodilačke vojske Kosova. Cilj im je bio da se razdvajanjem i razbijanjem jedinica vojske Jugoslavije između Đakovice i Peći spoje sa snagama takozvane UČK u Metohiji. Ja sam jako srećna i ponosna što su danas ovde sa nama i učesnici borbe na Košarama i sve ovo što smo radili, ovaj film koji je rađen u koprodukciji Radio Televizije Srbije i Ministarstva odbrane i sve ovo što smo radili i sa filmom Ratne priče sa Košara i sa filmom Ratne priče sa Paštrika, jer to je deo jednog istog serijala, jeste da se upravo posle 20 godina ovim momcima zahvalimo za sve ono što su oni tada dali i da im kažemo jedno veliko hvala. Ono što je započeto zločinačkom akcijom Oluja, zatim bombardovanjem Republike Srpske, nastavljeno NATO agresijom na Saveznu Republiku Jugoslaviju, okončano je bitkom na Košarama i bitkom na Paštriku, rekao je ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin. Mi možemo i moramo da budemo ponosni i na junake sa Košara, sa Paštrika, sa Koridora, na stradalnike iz Oluje, na sve one koji su srpski narod branili. Srpski narod ratove nije tražio, srpski narod ratove nije izazvao. Svi mi možemo i moramo da budemo ponosni na one koji su nas branili. Ratni komandant 53. graničnog bataljona u vrijeme NATO agresije na Srbiju, a danas pukovnik Vojske Srbije Duško Šljivančanin, podsjetio je da je u rajonu Karaule Košare poginulo 108 boraca. Velika je čast prikazivati ovaj film pred borcima Vojske Republike Srpske, pred potomcima boraca Vojske Republike Srpske, jer znam da ste vi imali ovdje i mnogo Košara i mnogo Paštrika u vašoj borbi. Ne treba da zaboravimo da je NATO bombardovao Srbe s obe strane Drine i da je to nikad u istoriji, odnosno od kad postoji NATO, nikad nije jedan narod bombardovan u Srbiji i s druge strane Drine unutar BiH. Dakle, zadesila nas je jedna tragedija jednog naroda i upravo je ovo način da otrgnemo od zaborava i da institucionalno gradimo kulturu sjećanja i pamćenja. Inače, bitka na Košarama zvanično je završena 14. juna 1999. godine, kada se vojska Jugoslavije na osnovu Kumanovskog sporazuma sa snagama KFOR-a povukla sa Košara.